Što volim ovaj lajsić. Tandarandatanda šik. Tandarandatanda šik. Još što volim lajsić. Panamski ja, jer sam mala, debela, gornjača. Snimite ovaj glodan, ovdje po nas. A vidite da je došao Vuk Djuricic. Ovdje nikada nijedan čovjek nije bio. Prvi čovjek iz Evrope koji je došao u Tobago. Ako je neko bio jedan, neko piše, dobit će oba 30.000 dolara će dobiti. $30,000 present, gift. Tako da šta vam kažem. Sada će Vuk Djuricic da uradi jedan svoj čuveni skok. Taj skok se zvao skok za sok. Tako su ga zvali. Znači taj skok možda mogu da izvedem ja i još možda nekolicina ljudi sa starog kontinenta.